Na sjednici Skupštinskog odbora za politički sistem danas deja vu. 11 kandidata za članove sudskog savjeta opet je odgovaralo na skoro ista pitanja kao i u februaru ove godine. Ipak poslanik je danas zanimalo kako gledaju na validnost Sky komunikacije u postupku pred sudom. Saglasni su da je to dobra početna tačka, ali da tu vrstu dokaza treba dodatno potkrijepiti. Smatram da bi moralo da se dokaže određeni kvalitet vjerodostojnosti. Pored toga, mislim da imamo mi u našem krivičnom zakonodavstvu, konkretno krivičnom procesnom zakonu, određene mjere tajnog nadzora koje bi se eventualno morale biti primijeniti u takvim slučajima ukoliko postoji indicija. Jeste Sky aplikacije donijela jedan apsolutni zemljotres i nešto apsolutno novo, ali Sky komunikacija mora biti potvrđena i sa drugim dokazima. Jedna od aktualnih tema o kojoj su kandidati govorili je i objavljena komunikacija bivše predsjednice Vrhovnog suda Vesne Medenice u kojima je navodno vršila nezakonit uticaj na sudije i tužioce. To su novinski članci. To je nešto što još je podložno preispitivanju. Ono što mislim da nije povrijeđeno, a bilo je govora o tome, nije povrijeđeno pravo na privatnost. Pravo na privatnost nije povrijeđeno. Gospođa Medenica je javna ličnost. Sudije sa kojima su komunicirali su javne ličnosti. Javne ličnosti imaju obavezu da imaju veći prag trpljenja. Ja sa njom sam imao dosta korektan odnos. Malo smo se sretali, srećom, ali ja o njoj ne mogu ništa ružno da kažem. A da li je ona vršila uticaj na sudije, to bi bila zloupotreba službenog položaja, jer ona može da sve informacije o kandidatima, o sudijama, o predmetima dobije preko predsjednika suda, preko sjednica u sudovima, tako da ako je vršila takav uticaj, ako dokaže, to nije dobro. Nakon višesatnog saslušanja, odbor će Skupštini predložiti 3 kandidata za članove sudskog savjeta o kojima bi plenum trebalo da se izjasni do kraja godine.